Primorsko-goranska županija prava je simfonija raznolikosti slika i zvukova, mirisa i okusa, riznica unikatnih dragulja povijesne i kulturne baštine. Osobitom je čini njena priroda satkana kao pleter velikih krajobraznih raznolikosti, što se dramatično mijenjaju. Prostor Primorsko-goranske županije veličine je oko 8000 četvornih kilometara, a čak 55% čini morsko prostranstvo najkoloritnijega mora na svijetu. Još uvijek nedovoljno istraženo mitsko plavetnilo podmorja sadrži atraktivnu morsku floru i faunu.